Bliži se Ramazan, mjesec islamskog posta. Dočekajmo zajedno našeg velikog i dragog gosta. Milost Ramazana, humanitarni koncert Ilahija i Kasida. Učestvuju Armin Muzaferija. I srce derviško. Hafiz Jahja Imamović. Od aška si bolestan. Hor En Nur. Radi, kako to ne, mjesec mladi, zličuje na seđa. I posebni gosti. Bosansko narodno pozorište Zenica. Srijeda, 22. marta 2023. godine u 17 sati. Kupovinom karata pomoći ćemo u liječenju osnivača i vođe hora En Nur. Prodaja karata 060 321 8888.